Dobroveče, gledate Gradske vijesti radio televizije Slobomir. Na početku pregled najvažnijih današnjih dešavanja. U Bijeljini juče počela tradicionalna četvorodnevna kulturna manifestacija 25. Višnjićevi dani. U okviru Višnjićevih dana održan i naučni skup Srpsko društvo, istogodišnjica završetka Velikog rata, rezultati i posljedice. Uskoro će na prostoru užeg centra grada biti postavljene nove i moderne kante za otpadke, a postojeće će biti premještene u druge ulice u kojima nedostaju kante za ulično smeće. Policija je uhapsila dva lica iz Bijeljine čiji su inicijali BS i MR zbog tuče, nanošenja povrede i izazivanja opšte opasnosti, saopšteno iz Policijske uprave Bijeljina. Oba lica uhapšena su juče u večernjim časovima, BS zbog krivičnih dijela tjelesna povreda i izazivanja opšte opasnosti, a MR zbog počinjenog krivičnog dijela tjelesna povreda, saopšteno iz Bijeljinske policijske uprave. U Policijskoj upravi navode da je juče oko 14:40 prijavljeno da je došlo do tuče dva lica u ulici Cara Uroša, te je policija izvršila uviđaj. Tom prilikom pronađen je gasni pištolj za koji se sumnja da ga je lice BS upotrijebilo pucanjem u vazduh. Oba lica su zadobila povrede te su prevezena u bolnicu na ukazivanje ljekarske pomoći. O svemu je obaviješten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Bijeljina, koje je naložio da se nakon sprovedenih istražnih radnji i dokumentovanja predmeta dostave izvještaj protiv navedenih lica. U Bijeljini je juče počela manifestacija Višnjićevi dani koja ove godine u znaku 100-godišnjice završetka Velikog rata. Dva vijeka srpskog riječnika Vuka Stefanovića Karadžića i 140 godina od rođenja kompozitora Isidora Bajića, autora opere Knez Ivo od Semberije. U narednim minutama prenosimo dio atmosfere sa Svečane akademije Višnjićevih dana. Sabornost je centralna pouka iz besjede člana Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva prosvjeta Dušanke Novaković na sinoć održanoj Svečanoj akademiji prosvjete u okviru 25. kulturne manifestacije Višnjićevi dani u Bijeljini. Ona je istakla da Višnjićevi dani, kao i sve godišnjice koje se tokom ovih kulturnih manifestacija obilježavaju, moraju da imaju poruku trajnosti koju treba prenijeti mladima. Zašto su nam potrebne godišnjice? Potrebne su nam da zastanemo, da se okrenemo, da se zagledamo u naše velikane, da u svemu tome izmjerimo sebe i da pronađemo inspiraciju za ono što tek treba da dođe. Jer ako Višnjićevi dani nemaju poruku, nemaju nešto što će značiti trajnost, što će prenijeti poruku mlađim generacijama, onda oni sami po sebi ne mogu da imaju neko značenje. Zato ja smatram da je potrebno, evo, za ovu 25. godišnjicu da malo zastanemo i da vidimo šta je to što nam je dobro dalo, odnosno što su nam dobro dali Višnjićevi dani. Novakovićeva ocjenjuje da su Višnjićevi dani tokom 25 godina afirmisali kulturu u Bijeljini za različite uzraste i interesovanja, te pružili priliku omladini da ispolje svoje talente. Veoma je važno da neko primijeti tu djecu i omladinu, da primijeti koliko su oni daroviti i da jednostavno ta njihova darovitost bude uočena u najranijem uzrastu. Tu su i naravno i takmičari u literarnim radovima. Na Svečanoj akademiji nastupili su Hor Srbadija, dramski umjetnici koji su govorili odlomke iz dosadašnjih besjeda o Filipu Višnjiću, guslari i pjesnici za koje učešće na ovakvim tradicionalnim manifestacijama predstavljaju veliku čast. Osjećaj je naravno sjajan, treba svako da doživi da ovako nešto dočeka da može da pjeva na jednoj ovakvoj manifestaciji kao što su Višnjićevi dani. Filip Višnjić je bio vizionar svog vremena. To je čovjek koji je bez očinjeg vida video neke stvari mnogo dublje i dalje u odnosu na sve nas koji gledamo ovo zemaljskim očima i velike čast biti deo ove manifestacije. Višnjićevi dani nastavljaju se i večeras s koncertom Mozaika zvučnih raznolikosti Banjalučkog gudačkog kvarteta i promocijom izdanja Vremeplov zbornika poezije članova književnog kluba Jovan Dučić Bijeljina.
A u okviru Višnjićevih dana danas je održan naučni skup Srpsko društvo i stogodišnjica završetka Velikog rata, rezultati i posljedice. Učesnici skupa, profesori književnosti i pravnici su kroz različite oblasti i teme objasnili dešavanje u ovom periodu kao i rad Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta. Stvaranje prve jugoslovenske države, pravna i poslovna sposobnost prije 100 godina i danas sa osvrtom na opšti imovinski zakonik, srpska književnost između globalizacionog kretanja i bosanskog duha u Bosni i Hercegovini danas. Neke su od tema sa današnjeg naučnog skupa sa međunarodnim učešćem na temu Srpsko društvo i stogodišnjica završetka Velikog rata, rezultati i posljedice. Današnji učesnici pokušati da saberu šta smo za vijek, ovaj vijek koji je protekao od završetka Prvog rata do ove godine, šta je srpsko društvo sagradilo, sotvorilo, kako je kretanje srpskog društva bilo u nacionalnom, u kulturnom, u ekonomskom, istorijskom i kako već hoćete kojem smislu. Dakle, danas ćemo sabirati rezultate, ali ćemo jednako tako naznačiti i šta je srpskom društvu zadatak u buduće. Današnji skup je bio prilika i da se podsjeti na istorijat postojanja Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta. Istovremeno moramo da govorimo i o Prosvjeti, Srpskom prosvjetnom kulturnom društvu Prosvjeta, koje je bilo u onom vremenu najizrazitiji oblik kulturnog i prosvjetnog djelovanja kod Srba u Bosni i Hercegovini. A istovremeno društvo koje je veoma mnogo stradalo, Prosvjeta je preživjela i nastavila da radi u Kraljevni Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno Kraljevni Jugoslaviji, a onda ponovo doživjela 1941. godine stravično ustaško divljanje kada je zabranjena i kada je njena imovina rastavljena. Prosvjeta je ponovo ugašena 1949. godine jer je smatrano da su nacionalna društva suvišna. Na Vidovdan 1990. ovo društvo je obnovljeno i njegov rad traje i do naših dana. Sinoć je u Muzeju Semberije u saradnji sa Srpskim prosvjetnim kulturnim društvom Prosvjeta prvog dana 25. Višnjićevih dana otvorena izložba Knez Ivo od Semberije Isidor Bajić, autora Hadži Zorana Lazina. Pored dva pomenuta velikana, na izložbi su prikazani život i djelo Vuka Stefanovića Karadžića, zatim Branislava Nušića i drugih velikana 19. vijeka. Komponovavši operu o jednom od najznačajnijih Semberaca u istoriji, Isidor Bajić je delimično i sam postao Semberac. U ovoj godini, kada se obilježava 140 godina od njegovog rođenja, zadovoljstvo je bilo građanima kroz izložbu predstaviti Bajićev život i život kneza Ive od Semberije. U saradnji sa Prosvjetnom srpskom kulturnim društvom Prosvjeta iz Bijeljine mi smo organizovali izložbu koja se nalazi na ovim panoima. Autor izložbe je Hadži Zoran Lazić iz Novog Sada. Izložba je, kako rekao, u sklopu Višnjićevih dana i je priređena u čast dva velikana, kneza Iva od Semberije i Isidora Bajića. Dakle, u pitanju su dvije izložbe koje govore o dijelu i liku ove dvojice velikana. Opera Knez Ivo od Semberije Isidora Bajića jedna je od prvih srpskih opera. Bajić je bio srpski kompozitor, učitelj i izdavač. Zapisivao je narodne i srpske crkvene melodije i koristio ih u svojim kompozicijama za klavir, horskim dijelima, komadima sa pjevanjem kao i u operi Knez Ivo od Semberije. Izložbe u muzeju biće postavljene do 27. novembra. Opera Knez Ivo od Semberije je opera jednočinka pisana na istorijsku tematiku pisana po drami Branislava Nušića, koja obrađuje istorijski događaj koji se desio na ovim prostorima. Zbog toga je opera Knez Ivo naročito značajna za Bijeljinu, za stanovnike Semberije i Srbe preko Drine. Njen značaj nadilazi, vjerujte, i mnogo veća i grandioznija djela, zato što mi u tom trenutku nemamo ozbiljnih kulturnih dijela te vrste kulturnog izraza, tako da pogotovo dijela ovakve tematike
kažem vam, opera Knez Ivo je nastala u trenutku kad se stvara, konstituiše srpska država. Ivan Knežević, poznati u narodu kao Knez Ivo Semberije, bio je knez nad svim selima tadašnje Bijeljinske nahije. Jedna je od najznačajnijih istorijskih ličnosti rođenih u Semberiji i uz Filipa Višnjića predstavljen je na grbu grada Bijeljina kao čuvar štita. Opjevan je i u pjesmi Filipa Višnjića Knez Ivan Knežević, koja je dobila istorijski uvod napisan od strane Vuka Karadžića, a Branislav Nučić je napisao tragediju o događaju na osnovu koje je nastala opera Knez Ivo Semberije. Sva ova djela opisuju događaj koji je postao primjer humanosti i požrtvovanja, kada je knez Ivo dao cijelo svoje imanje, čak i ikonu porodičnog sveca, kako bi otkupio srpsko roblje od kulin kapetana tokom prvog srpskog ustanka. Udruženje građana Otaharin u Bijeljini poziva mlade zainteresovane za volontiranje da se prijave na program mentorstva i socijalnog uključivanja djece iz socijalno i materijalno ugroženih porodica. U procesu smo prijema kandidata za program mentorstvo, projekat koji realizuje naše udruženje. Aktivnosti koje će biti realizovane putem ovog projekta veoma su važne za uključivanje i integraciju mladih Roma u društvo, navode u Otaharinu. Ova aktivnost je nastala po uzoru na projekat Stariji brat, starija sestra, koji je rezultat težnje da se kroz volonterski i društveno koristan angažman mladih i odraslih doprinese socijalnom uključivanju djece, poboljša socijalna kohezija i socijalna pravda u društvu. Volonterski angažman u programu mentorstva obuhvata edukaciju koja će volontera pripremiti za ulogu mentora, sedmično druženje sa djetetom, a tokom 6 mjeseci savjetodavne sastanke sa stručnjakom u grupi volontera sa ciljem pružanja podrške u radu sa djecom, podršku stručnog saradnika iz dnevnog centra za djecu koja žive i rade na ulicu, te druženje sa drugom djecom i volonterima putem radionica, izleta, posjeta kulturnim i sportskim događajima. Uskoro će na prostoru užeg centra grada biti postavljene nove i moderne kante za otpatke, dok će postojeće biti premještene u druge dijelove grada u kojima nedostaju kante za ulično smeće. Iz Odjeljenja za stambeno-komunalne poslove potvrdili su nam da je u toku realizacija ugovora za izradu i montažu 20 kanti na području grada, što znači da bi se u skorije vrijeme u centru Bijeljine mogle naći nove kante za otpatke. U međuvremenu smo izabrali otprilike izgled i oblik tih kanti. Smatramo da su veoma kvalitetne, da su modernog oblika, estetski su prilagodljive ambijentu u kome se nalaze i ono što je najbitnije, mi ćemo njih postaviti veoma brzo, da kažem, one su urađene, ostalo je da izaberemo boju, samo da se prefarbaju i da se montiraju ovdje u centru grada. Cilj nam je znači da od centra grada pa prema obodima i periferijima se širimo sa tim kantama, a ove postojeće kante koje se nalaze na tim mjestima ćemo dislocirati na neke lokacije na kojima kante ne postoji. Postavljanjem novih kanti za otpatke možda se promijene i loše navike nekih naših sugrađana da takve kante više ne pretvaraju u kontejnere. I to je ono što je možda najgore u svojoj priči, to u neposrednoj blizini se nalaze kontejneri veliki koji daju mogućnost da se vrši odlaganje otpada, ali evo, nekom je očigledno teško da prepješači lupa 10 metara da baci u kontejner, ali šta je tu, mi u svakom slučaju se moramo prilagođavati i takvoj situaciji. U svakom slučaju kažem, znači, i ove nove kante će poslužiti da postojeće možemo prenijeti na neke druge lokacije gdje ne postoje, a sigurno, kažem, i u narednom periodu ćemo voditi računa da na onim mjestima gdje ne postoje kante za otpatke da to učinimo, odnosno da ih postavimo. Kante će biti postavljene u narednom periodu na prostoru užeg centra grada, radijalno se šireći od Trga kralja Petra I. Karađorđevića prema ulicama Nikole Tesle i Zmajove Jovanovića. Na određivanje lokacije na koje će biti postavljene kante prioritetno utiče mjesto u gradu na kome je frekvencija pješaka velika. Bijeljinsko preduzeće Grad saopštilo je da će od utorka 13. novembra biti preduzete aktivnosti na sprečavanju prometa stoke van stočne pijace na agrotržnom centru. Mjere će biti preduzimane uz nadzor komunalne policije, opštinske inspekcije, saobraćajne i opšte policije te radnika ovog preduzeća. U saopštenju se navodi da će radno vrijeme pijace od 13. novembra biti od 4 do 11 časova.
Na Mitrovdanskom vašaru u Bijeljini u četvrtak 8. novembra biće održana Semberska kupusijada, najavljeno iz preduzeća Grad koji je organizator vašara. Osim takmičenja u pripremanju svadbarskog kupusa, na vašaru će biti održana izložba kućne radinosti i starih zanata, izložba povrća, voća i cvijeća i izložba sitnih životinja i kućnih ljubimaca. Prvi put na vašaru će biti organizovan Mitrovdanski turnir u gađanju glinenih golubova i fijakerijada. Organizatori manifestacije pozvali su građane da učestvuju u takmičenju za pripremu svadbarskog kupusa, a u revijalnom dijelu ove semberske kupusijade predstavit će se i Milun Tošić, organizator kupusijade u Mrčajevcima. Kao poklon organizatora preduzeća Grad i bijeljinske firme ZP Komerc predviđena je besplatna konzumacija svadbarskog kupusa za sve posjetioce manifestacije. Mitrovdanski vašar trajeće u četvrtak 8. novembra od 9 do 16 časova na prostoru Agrotržnog centra Knez Ivo Cemberije u Bijeljini. Slijede informacije iz Elektrobijeljine o planiranim isključenjima električne energije za srijedu 7. novembar. Sutra jutro malo umjereno oblačno, na krajnjem sjeveroistoku vedro, oko rijeka i po kotlinama maglovito, a tokom dana i popodne uz umjerenu oblačnost bit će sunčanih intervala. I dalje toplo sa temperaturom iznad prosjeka za ovo doba godine. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova, minimalna temperatura od 5 do 10, najviša dnevna od 16 do 21 stepen. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti iz grada. U Bijeljini juče počela tradicionalna četvorodnevna kulturna manifestacija 25. Višnjićevi dani. U okviru Višnjićevih dana održan i naučni skup Srpsko društvo, istogodišnjica završetka Velikog rata, rezultati i posljedice. Uskoro će na prostoru užeg centra grada biti postavljene nove i moderne kante za otpadke, a postojeće će biti premještene u druge ulice u kojima nedostaju kante za ulično smeće. Grad je završen. Ukoliko ste nešto propustili, pratite nas na web portalu, YouTube kanalu i Facebook stranici. Sa vama smo ponovo o 19.30.